Emil Frey Autocentar, ovlašćeni diler i servisni centar za Mercedes-Benz i Smart vozila, isporučio je dugogodišnjem kupcu kompaniji Sixt Rent a Car flotu specijalno brendiranih Smart for Two automobila. Sixt Rent a Car upotpunio je svoju ponudu novim Smart for Two vozilima, kompaktne dimenzije i mudro osmišljeni detalji potvrđuju jedinstvenu funkcionalnost ovih vozila koja su doživjela poboljšanja u svim oblastima. Napredni sistemi za podršku vozaču koji su nekada bili rezervisani za više klase vozila unapređuju bezbednost i udobnost vožnje u Smartu. Smart for Two prilagođen je potrebama savremenog gradskog saobraćaja. Inženjeri su posebno ponosni na prečnik kruga okretanja koji postavlja potpuno novi standard od svega 6,95 metara. Najsavremeniji trocilindarski motori od 52 kW i 71 konjske snage obezbeđuju pogonsku snagu dok se prenos vrši preko petostepenog manuelnog menjača. Samo dužina vozila ostala je jedinstvena kao što je i bila, 2,69 metara. Mnoštvo inovativnih detalja garantuje još bolju zabavu u gradskoj vožnji. Očekuje se da će se za ova vozila opredeliti strani turisti i Beograđani koji žele da izađu iz ustaljenih okvira i iskažu svoju kreativnost.